Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan izrazio je uverenje da će Sjedinjene Američke Države prestati da pomažu kurdskim terorističkim organizacijama u Siriji, zabranjenim u Turskoj kao što su to činile do sada. Tokom naših kontakata sa američkim partnerima na ovom samitu izrazili smo žaljenje zbog njihove podrške terorističkim organizacijama Radnička partija Kurdistana, Sirijske demokratske snage, Sirijski Kurdi. Rekli smo da će to naškoditi našim odnosima unutar NATO-a. Siguran sam da u budućnosti SAD više neće pružati takvu podršku, rekao je Erdogan na kraju samita G20 u Rimu. Turski lider je istakao i da je na sastanku sa Bidenom izjavio da ne vjeruje u mogućnost da se u Evropskoj uniji formira sopstvena vojska. Erdogan je dodao i da američki predsjednik Joseph Biden ima pozitivan pristup po pitanju nabavke novih aviona F-16 od strane Ankare. Razgovarao sam sa Bidenom o situaciji sa avionima kako najbolje da rešimo postojeća pitanja. Biden je pozitivno reagovao na pitanje naše nabavke F-16, precizirao je turski lider. Postoji novac koji moramo dobiti za F-35. Na dnevnom redu je tema aviona F-16, novi avioni ili njihova modernizacija. Vidjeli smo pozitivan Bidenov pristup ovom pitanju. Naši ministri odbrane vode ovaj proces, naveo je Erdogan. U oktobru je predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio da je Washington predložio da isporuči Turskoj lovce F-16 u zamenu za F-35, u čiji je program Ankara investirala, ali je isključena pre nekoliko godina nakon što je kupila ruske sisteme S-400.